Dan svima, lijep pozdrav u moje ime, pozdrav na sve prisutne, neću vas poimenice nikog ovoga nabrajati. Možda malo par brojkica oko samog projekta izgradnje poduzetničke zone. Znači, to je zona koja ima 16 parcela, parcele su veličine od pola do 2 hektara. Spremna je znači, za nove poduzetnike, interes, određeni interes postoji. Mi smo, znači, kroz ovaj projekat, čija ukupna vrednost je 6.200.000 kuna, od čega smo od Europske unije iz Fonda za regionalni razvoj osigurali kroz Središnju agenciju za financiranje i upravljanje projektima 4.675.000 kuna, dok je Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije su financiralo projekt sa 660.000 kuna, a ostatak je financirala općina. Ovo je, kao što je načelnik rekao, projekat bitan za razvoj gospodarstva iz razloga što stvaramo određene uvjete gdje nam je želja upravo ta, iskoristiti tu maksimalnu blizinu Bjelovara, ali isto tako i nekako blizinu Zagreba, s obzirom da je od zone radi se samo sat vremena do grada Zagreba, koji jednostavno vjerujemo da svako ko hoće i želi od poduzetnika doći da može ulagati i investirati u općinu Kapelu. Znači, to su ovoga, neke osnovne prednosti, ono što nije samo stvar izgradnje i prodaje parcele koje su, cijena je po jednu kunu za po metru kvadratnom, nego isto tako je oslobađanje komunalne naknade na rok od 10 godina, oslobađanje komunalnog doprinosa za svakog investitora koji dođe na, želi izgraditi nekakav poslovni objekat. Jednostavno sva ta nekakva, kroz ovaj projekt je izgrađena poslovna, odnosno infrastruktura, ceste, vodovod, kanalizacija i uvjeti za priključak električne energije za svaku parcelu. I samim ovim načinom bi pozvao investitore da dođu i ulažu u općinu Kapela, jer s obzirom da je općina Kapela lokalna samouprava koja spada u prvu skupinu i svako tko dođe ovdje investirati ima nekakve maksimalne mogućnosti za financiranje, da li financiranje svojih projekata kroz sufinanciranje od Europske unije ili bilo kakva potpora koja pruža nacionalno zakonodavstvo. Evo, hvala vam još jednom i toliko od mene. Imate li pitanja? Prema. Nemamo pitanja vezano za točku zonu, ali je pitanje, hoćete li se pitanje je način kraja godine, evo što se napravilo u 2021. i koji su planovi u 2022. godine?